Prema prognoziranim vrednostima, u narednom desetodnevnom periodu preovladavaće umereno do jako vlažni uslovi, što bi moglo poremeti i malo pomeri radove u fabrici pod vedrim nebom. Veći deo proteklog sedmodnevnog perioda obeležen je suvim i toplim vremenom. Krajem sedmice došlo je do naoblačenja praćenog padavinama, koje su u Inđijskoj opštini iznosile oko 19 litara kiše po kvadratnom metru, naravno u proseku. Srednje dnevne temperature vazduha su se kretale do 12 stepeni. Do sredine sedmice maksimalne temperature vazduha su bile u stalnom porastu. 26. marta bilo je u Inđiji čak 23 stepena. I temperature zemljišta su bile u porastu, što je uz pojačan vetar omogućilo da se površinski sloj zemljišta prosuši kako bi se obavljali radovi na ranoj prolećnoj setvi, poslovi u voćnjacima, vinogradima i povrtnjacima. Poslednji dani proteklog perioda su obeleženi svežijim vremenom i temperaturama vazduha ispod proseka za kraj marta. Stanje zemljišta je optimalno, što omogućava nesmetano izvođenje prolećnih poljoprivrednih poslova. Tokom proteklih sedam dana registrovano je prisustvo biljnih bolesti na strnim žitima. U većini sorti ječma prisutni su simptomi mrežaste pegavosti, rđe i pepelnice, dok su u usevu pšenice najdominantniji simptomi sive pegavosti. U pogledu voćarskih kultura potrebno je obaviti preventivnu zaštitu koštičavog voća protiv prouzrokovača monolije, rogača i šupljikavosti lišća, kao i fugicidni tretman protiv prouzrokovača kovrđavosti lista breskve. Pored prisustva bolesti zabeležena je aktivnost biljnih štetočina. Na usevu uljane repice ustanovljeno je prisustvo male i velike repičine pipe i buvača, ali ispod praga štetnosti. U zasadima kruške registrovana su položena jaja obične kruškine buve, a na mladim stablima jabuke pojava crvenog voćnog pauka.